Zdravo svima, evo za današnje druženje jedan zanimljivi Damin Gambit koji se je nastavio maršalovom odbranom. Inače, ovu interesantnu partiju sa belim figurama je odigrao čuveni Aleksandar Aljehin protiv Stefana i u pitanju je jedna od egzibicionih partija igrana davne 1925. godine. Inače, partija se nastavila napadom na skakača, posle čega je crni prebacio svog skakača na B6, Aljehin razvija skakač C3, sledi napad na centar i Aljehin ne prihvata razmenu, već igra pešakom D5. Sledi razvoj lovca, vezivanje skakača, da bi se nakon tog poteza Aljehin odlučio da razvije svog lovca D3, a njegov protivnik sklonio kralja na sigurno. Sledi razvoj skakača E2, pomeranje pešaka C6, sledi mala rokada Aljehina, da bi nakon pešak uzima pešaka, usledilo skakač uzima pešaka, preteći crnome lovcu i crni odlučuje da razmeni figure. Sledi nakon toga razvoj skakača D7. Usledilo je F4, crni uzima, biva uzet i nakon tog poteza odlučuje da izađe damu na polje C7. Šta se dalje dešavalo? Došlo je do razvoja lovca E3, do prebacivanja dame na E5, napad na lovca, sledi top F3, odbrana lovca, posle čega sledi novi pritisak i nuđenje razmene. Aljehin prihvata ovu razmenu jer je na toj dijagonali beli kralj. Lovac uzima, biva uzet od strane skakača, da bi nakon tog poteza dama bila prebačena na D2. Sledi F5, sledi lovac C4, da bi nakon tog poteza usledio skakač E4, napad na damu. Nalazimo se već i u zanimljivom delu ove partije. Aljehin prvo koristi priliku za napad na kralja igrajući D6 pešakom. Otkriva lovca i lovcem daje šah. Njegov protivnik se sklanja kraljem na polje H8. Nalazimo se u kritičnom momentu partije. Napadnuta je dama na polju D2, beli je na potezu i on igra jedan jako lepi potez. Šta biste vi igrali da ste na mesto Aljehina u ovoj poziciji? Nastavili partiju slanjanjem dame ili nastavili partiju napadom na kralja? Aljehin igra skakač G6. Šah. Takođe, napad na kralja. Kralj nema slobodno polje G8 jer je oduzeto od strane belog lovca. Napadi takođe i na damu. I nemajući nikakvog drugog izbora, crni prisiljen uzima skakača, otvara H liniju i biva matiran topom H3. I to je kraj priče. Velika pobeda čuvenog Aljehina. Hvala na pažnji i srdečan pozdrav!